Organizacija Youth Media je zajednica mladih novinara Evrope i mreža nacionalnih organizacija koje se bave medijima. Od nedavno ona je prisutna i u Srbiji. O tome koji su planovi ove organizacije u našoj zemlji i koje projekte planiraju da sprovedu, sa koordinatorkom Youth Media za Srbiju Marinom Danić-Rjasnoj razgovarao je Lazar Kovačević. Na Fakultetu političkih nauka zapazio sam plakat organizacije Youth Media, čiji ste vi koordinator u Srbiji. Kako na sajtu nema detaljnijih informacija, o kakvoj se organizaciji zapravo radi? Pa Youth Media je zajednica mladih novinara Evrope, novinara i medija makera. I postoji u formi online zajednice, dakle na sajtu youthmedia.eu, ali i sa druge strane to je mreža nacionalnih organizacija koje se bave medijima. Zasniva se na slobodnoj razmeni medijskog sadržaja kreirano kod strane samih članova. Dakle, Youth Media je i regionalnog karaktera sa središtem u Berlinu, gde je centar organizacije, ali i lokalnog karaktera u zemljama članicama Evropske unije, ali i od ove godine i u zemljama koje nisu članice, kao što je Srbija. Putovali ste u Berlin krajem 2009. godine. Da, to je bio prvi sastanak novih koordinatora Youth Media, pošto se ona proširila i na balkansko tržište, tako da kažem, medijsko. Dakle, mi mladi koordinatori smo se sastali u cilju da formulišemo novi koncept organizacije i da se dogovorimo oko toga kako ćemo sprovoditi politiku Youth Medije na Balkanu. Inače, Youth Media pomaže i mladim novinarima kako da se upoznaju sa sadržajem koji rade njihove kolege iz Evrope, tako i da plasiraju svoj sadržaj van granica, što je posebno bitno za Srbiju, i da sarađuju sa svojim kolegama na različitim projektima, ali takođe i da budu obavešteni o novostima iz svoje oblasti. Zašto na sajtu nema detaljnijih informacija o organizaciji? Pa, sajt Youth Media je specifičan iz tog razloga što nije informativni sajt, odnosno promotivni, već on služi kao platforma na kojoj se uploaduju i downloaduju sadržaj u obliku video formata, audio formata, fotografija, tekstova u PDF-u ili Wordu. Dakle, pored toga što novinari mogu da stavljaju svoje sadržaje i da ih koriste, oni mogu kreirati svoj profil, staviti biografiju, učlaniti se u grupe od kojih dobijaju obaveštenja o oblasti koja ih zanima. Zatim mogu da ostvaruju kontakte sa svojim kolegama tako što će ih kao na popularnim društvenim sajtovima dodati kao prijatelje. Takođe mogu tražiti feedback za svoje ideje, što je jako bitno. Takođe, svi članovi sajta youthmedia.eu mogu da glasaju za medijski sadržaj koji se nalaze na sajtu i svakog meseca određeni sadržaj pobeđuje, koji ima naravno najviše glasova. A vremenom sam član može unaprediti svoj status samog korisnika i postati kao mali koordinator svoje grupe, dakle postavljati svoje blogove, nove teme, najavljivati događaje koje on sam naravno smislio i tako dalje. Koji su ciljevi Youth Media u Srbiji? Pa ciljevi su za početak, pošto Youth Media još uvek u razvitku u Srbiji i ona je za sada samo platforma u svim zemljama u Evropi, postoje domaće organizacije novinara ili medijskih radnika koje podržavaju Youth Mediju i promovišu njene sadržaje. Međutim, u Srbiji to nije slučaj, u Srbiji ne postoji takva organizacija. Tako da bi početak trebali da napravimo tu održivu zajednicu mladih novinara i medijskih stvaralaca. Drugi cilj bi bio neki, opet, eto, feedback mladim entuzijastima koji žele da se bave kreiranjem medijima, dakle da postoji neka organizacija koja može da ih podrži i da promoviše njihove ideje. Takođe, naravno, povezivanje članova Youth Medije Srbija sa članovima Youth Medije iz Evrope putem te online platforme, ali takođe i putem raznih zajedničkih događaja koji bi se održavali ovde ili u inostranstvu, akcija okupljanja. A na kojim aktivnostima trenutno radite? Pa Youth Media trenutno radi na organizaciji European Media Days,
To je seminar koji traje nedelju dana, održava se svake godine u maju u Briselu i posvećen je mladim novinarima i media makerima i sad ne mogu tačno da kažem koji, kakav će biti program, odnosno šta će sve biti zastupljeno, jer još uvek je u fazi izrade, ali svakako će svi oni mladi novinari Srbije koji misle da imaju interesantne ideje za radionice, debate ili bilo koji drugi sadržaj, biti pozvani da se uključe u samu organizaciju, ali takođe i da se prijave kao učesnici. Inače, European Media Day su podržani od strane Evropske komisije i Youth Pressa, koja je u stvari organizacija s koja je Youth Media potekla.